Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Polaganjem zakletve i preuzimanjem menšure reis Islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifat Fejzić i formalno je stupio na dužnost, poručio je da pomirenje treba da obuhvati sve elemente crnogorskog društva. Ceremoniji su prisustvovale brojne delegacije islamskih zajednica iz regiona kao i turski reis. Fejzić je istakao da je obaveza Islamske zajednice u Crnoj Gori da doprinosi međusobnom uvažavanju i razumevanju multietničkom društvu kao što je crnogorsko. Sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom veliki je uspeh za našu zemlju, zahvaljujući čemu će Srbija postati najbolje mesto za ulaganje u ovom delu Evrope, izjavio ministar financija Siniša Mali. Naše firme imaće na raspolaganju to ogromno tržište za potpuno slobodan izvoz bez ikakvih carina i poreza. Za naše proizvođače granice više neće postojati, istakao je Mali. Počela je isplata januarskih vojnih i poljoprivrednih penzija za korisnike koji primanja dobijaju na kućnim adresama ili ih podižu na šalterima pošta, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Za penzionere koji primanja dobijaju preko tekućih računa, isplata je počela u subotu. Sa ovim čekom najstarijima stiže i povišica od 5,5%. Prema poslednjim podacima Štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 95 brzih antigenskih testova, od kojih je 40 pozitivno na koronavirus. Na respiratorima je 4 pacijenta. Preminule su 2 osobe iz Raške i Tutina. Iako broj novozaraženih kao i broj pregleda u COVID ambulanti počinje da opada, epidemiološka situacija je i dalje zabrinjavajuća, upozorava doktorka Majda Iković iz Zavoda za javno zdravlje. Mi ćemo ipak reći i dalje da je situacija epidemiološka i dalje nestabilna, iako se nalazimo na sada na jednoj zaravljenoj liniji, znači negde smo, idemo ka stabilizaciji, ali smo još uvek daleko naravno od toga. Parametri koji pratimo su trenutno, znači na nekom zaravljenom platou, jer gde smo imali prošle nedelje blizu 400 prvih pregleda u COVID ambulantama, juče smo imali 191 pregled, zatim takođe imali smo PCR pozitivna lica u odnosu na poslate oko 48%, znači skoro polovina. Sada je već to zadnji poslati uzorci su oko 35%. Odluka o produženju raspusta doneta je kao prateća mera kako bi se potpomogla borba sa omikron sojem koronavirusa, izjavio je ministar prosvete Branko Ružić. Posle produženog raspusta biće doneta odluka da li će nastava biti nastavljena po kombinovanom modelu, dodao je Ružić, te je izrazio nadu da će produžetak raspusta dati dobre rezultate. Grčka je ukinula obavezu za vakcinisane putnike koji ulaze u tu državu Evropske unije da imaju i negativan PCR ili antigenski test, izjavio je direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Aleksandar Seničić. Podsjetio je da za sada građani Srbije mogu bez ograničenja da putuju u Bosnu i Hercegovinu i u Mađarsku. Radio televizija Novi Pazar danas obeležava zlatni jubilej, 50 godina postojanja. Na današnji dan, 1972. godine, Radio Novi Pazar počeo je emitovanje programa. Bio je jedino javno glasilo na prostoru Sandžaka. Uvek je bio u vrhu slušanosti, što znači da je to bila stanica kojoj se veruje. Značajno mesto naš radio imao je u sistemu udruženih radio stanica Srbije. Redakcija Radija Novi Pazar iznedrila je velika imena novopazarskog novinarstva koji vremenom postaju dopisnici državne televizije i svetskih servisa. Ne samo danas, ovaj veliki jubilej obeležavaćemo tokom cele godine.
a svečanost dodele nagrade Amir Dautović ovogodišnjim dobitnicima Rifatu Rifatoviću i Anđeli Marić, glumcima regionalnog pozorišta Novi Pazar, biće upriličena večeras u 19:00 u foajeu Kulturnog centra. O životu i radu laureata govorit će članovi žirija, dok će plaketu laureatima uručiti direktor Kulturnog centra Husein Memić. Saobraćajna policija će od danas do nedelje, 13. februara, sprovesti akciju pojačane kontrole vozača autobusa i teretnih vozila s posebnim akcentom na poštovanje odredbi Zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tehografima, najavljeno iz MUP-a. Posebna pažnja biće usmerena na kontrolu prevoza tereta, kao i kontrolu ispunjavanja opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Akcija je deo velike međunarodne aktivnosti koja se sprovodi u 30 evropskih zemalja članica organizacije Roadpol. Košarkaši Užičke Slobode savladili su domaću ekipu Novog Pazara sa 96-95 u utakmici 22. kola Košarkaške lige Srbije. Sloboda sa 13 pobjeda i 6 poraze ima treći učinak u ligi, dok je Novi Pazar na 10. mjestu sa skorom 9-10. Užičane već u sredu očekuje za ostalo gostovanje Dunavu i Starih Banovaca u okviru 18. kola, a dan kasnije Novi Pazar gostuje Beogradskom Dinamiku u utakmici 19. kola. U Sandžaku sutra umereno do potpuno oblačno, hladno i vetrovito, mestimično sa slabim snegom. U Novom Pazaru oblačno i hladnije, jutarnja temperatura -1, najviša dnevna do 2 stepena iznad nule. Pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.